Tradicija se nastavlja, ukupno 160 najuspešnijih đaka iz Pećinačke opštine je nagrađeno, od toga 3 đaka generacije i 20 Vukovaca. Postigla sam razne rezultate na okružnim takmičenjima i na republičkim takmičenjima i mnogo mi znači ova nagrada koju je opština Pećinci uručila i mislim da će to biti dobra motivacija i za naredne generacije da postižu slične rezultate. Sada sam završila 8. razred, nagrađena sam za okružno takmičenje iz književne olimpijade, srpskog jezika, matematike, iz republičkog takmičenja iz biologije. Sam također postigla izuzetne rezultate i plasman na okružnom takmičenju iz istorije kao i okružnom iz matematike. Opština Pećinci nagradila je i 137 učenika i nastavnika koji su ostvarili izuzetne rezultate na takmičenjima, od kojih su pojedini bili uspešni iz više nastavnih predmeta. Đaci kažu da im nagrada znači, te da je to dobar vetar u leđa za dalje školovanje. Ostvarili smo uspeh na ovom republičkom takmičenju iz futsala. Znači, moja nagrada, ovo je već druga godina za redom da smo dostigli do tog republičkog takmičenja. Jako mi znači ova nagrada. Na međunarodnom takmičenju iz tambure sam je osvojio. Treće mesto na okružnom takmičenju iz biologije sa mojim prijateljima i znači mi nagrada. Obraćajući se prisutnima, predsednik Đokić je rekao da opština Pećinci mnogo ulaže u školstvo upravo zato da bi deca imala što bolje uslove za učenje, a nastavnici i profesori što bolje uslove za rad. Kao što ste sami videli danas, opština Pećinci već tradicionalno nagrađuje svoje najbolje učenike, znači kako Vukovce, đake generacije, tako i svu decu koja ostvare zapažene rezultate kako na okružnim, tako i na republičkim takmičenjima. Pokušavamo da ih animiramo, da im damo podstrek kako bi buduća deca, buduće generacije još više učila i još više radila, da kad završe školovanje, vrate se na teritoriju opštine Pećinci, zasnuju porodice, zasnuju radne odnose i da budu deo naše lepe i razvijene opštine. Opština Pećinci je jedna od vodećih opština u Srbiji po nekim posticajima koje prema deci. Znači, kompletno besplatne udžbenike imaju svi učenici od 1. do 8. razreda. Besplatan vrtić je za svu decu sa teritorije opštine Pećinci. Svako dete koje je završilo 4. razred dobilo je jednokratnu novčanu pomoć u visini od 10.000 dinara, 8. razred u visini od 20.000 dinara. Stipendiramo prevoze učenicima, stipendiramo pojedine učenike i sa drugih aspekta. Znači, jako puno ulažemo u ovu našu decu jer nam je cilj, kao što sam i rekao malo pre, da roditeljima i da toj deci stavimo do znanja da nam je stalo do njih, da ih vratimo, da ostanu ovde, da žive, da zasnuju svoje porodice, da budu deo naše opštine. Podsećamo, opština Pećinci, pored ovog vida nagrađivanja, stipendira najuspešnije đake, regresira putni trošak, a svi koji završe 4. razred osnovne škole bivaju nagrađeni sa po 10.000 dinara, dok oni koji završe osnovnu školu dobijaju po 20.000 dinara. Također i besplatni su udžbenici za sve đake od 1. do 8. razreda.